أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم دراغي جماعتلije. Poruka prvog dana Ramazana jeste dova. Molim Allah Đelešanuhu da ona bude od srca i da dopre do vaših srca. Utičem se Allahu od prokletog šeitana. U ime Allaha milostivog, samilosnog. Allahu moj, učini moj post u ovom prvom danu postom ostalih postača, moje klanjanje klanjanjem ostalih klanjača. Probudi me iz nemarnosti nemarnih i podari mi ono što sam u njemu zaradila, o gospodaru svjetova. Oprosti mi, o ti koji praštaš griješnicima. U jednoj hutbi povodom nastupanja mjeseca Ramazana Muhammed alejhi selam je rekao: O ljudi, došao vam je Ramazan sa blagoslovom, milošću i oprostom. Mjesec koji je Allahu draži od svih drugih mjeseci, čiji su dani važniji od svih drugih dana, čije su noći značajnije od svih drugih noći, čiji su časovi bolji od svih drugih časova. To je mjesec u kome ste pozvani u Allahovo gostoprimstvo i počašćeni njegovom čašću. Vaše disanje u ovom mjesecu je tesbih, vaše spavanje je ibadet, vaše djelovanje u ovom mjesecu kod Allaha je primljeno, a vaša dova je uslišana. Ovaj Ramazan je nesvakidašnji. Specifičan je po tome što su džamije prazne i zatvorene. Možda je privilegija doći u ovom vremenu u džamiju i imati ključ, ali bez vas, dragi džematlije, ovo mjesto je tužno. Ne dozvolimo da naša srca budu prazna i da duše ostanu neispunjene. Učinimo ovaj Ramazan itikafom svog života. Allahu moj, tebi sam postio, u tebe vjerujem, u tebe se uzdam i onim što si mi ti dao hranim se. Allahu dragi, daj da ne budemo od nemarnih. Molim Allaha Đelešanuhu da primi naš post i da nas učini od onih koji će ući na vrata Rejan. Esselamu alaikum.